Narodno pozorište Toša Jovanović postalo je 2015. godine deo Evropske rute istorijskih teatara. Generalna zamisao cijelog projekta je da se stvori mreža različitih evropskih kulturnih puteva, koji bi između ostalog činili i zajedničku mapu kulturnog turizma. Jedan od ciljeva je i da se istakne jedinstveni duhovni prostor i zajednički koren i pozorišnih zgrada Evrope, a samim tim i značaj pozorišta kao evropske kulturne baštine. Tim povodom je danas na Trgu Slobode otvorena izložba Zrenjaninskog pozorišta pod nazivom Evropska ruta istorijskih teatara, koju je otvorila Ljuba Travica, zamenik predsjednika Skupštine grada. Grad pomaže pozorište apsolutno i uvek će se truditi da očuvamo ono što nam je ostavljeno kao istorijsko nasljeđe. Arhitektura Zrenjaninskog pozorišta je dragocena, pogotovo naša baroktna sala koja je jedna od najlepših, možem slobodno da kažem, u Evropi. Uspeli smo kroz protekli niz godina da uložimo određena sredstva u popravljanje onoga što je bilo, da tako kažemo, ruinirano u pozorištu. Ulagaćemo i više kako bismo očuvali ono što imamo. Mislim da ćemo raditi na tome i da dogradimo pozorište, da doprinesemo njegovom punom svetlu i sjaju. Pozorište u pravom smislu reči može da parira bilo kojem u Evropi. Ponosni smo i na to što se nakon, ako već govorimo o nekakvom istorijskom toku, što smo i posle Drugog svjetskog rata dobili i lutkarsku scenu. Ona je od 1982. godine na neki način uselila ili doselila u samu zgradu pozorišta i samim tim proslavila grad Zrenjan i Narodno pozorište Toša Jovanović u svetskim razmerima, donoseći brojna priznanja. Žao mi je što jedna ideja nije uspela da se realizuje, ali o tom potom. Ima vremena, ima prostora, možda će i doći do realizacije ideje za koju su se zalagali mnogi umetnici i glumci ovog grada, a to je da osnujemo akademiju lutkarsku u gradu Zrenjaninu. Nadam se da ćemo jednog dana uspeti u tome i da ćemo još više doprineti razvoju kulture našeg grada. Arhitektura, očuvanost i bogata istorija su glavni razlozi što je Zrenjaninsko pozorište postalo deo Jadranske rute u okviru Evropske rute, rekao je Ivan Francuski, direktor Narodnog pozorišta Toša Jovanović. Iz Srbije su uzete tri pozorišta, Narodno iz Beograda i Somborsko pozorište i Narodno pozorište Toša Jovanović. Znači, radi se o pozorištem koji imaju dugu istoriju, tradiciju, koje znači, su ostavili neki pečat u istoriji evropske kulture, tako da smo i mi u toj mapi, odnosno agendi Jadranskog puta. Organizacija ima za cilj da pomogne razvoj pozorišta, da pomogne pri rekonstrukciji, održavanju, znači, samog ambijenta, samog pozorišta i naravno u okviru predstavljanja grada, odnosno pozorišta i u turističke i druge kulturne svrhe, odnosno prilikom raznih kulturnih manifestacija. Tako da će pozorište biti iskorišćeno naše i u tom smislu da se znači svi oni koji dolaze u Zrenjanin upoznaju sa istorijom i pozorišta i našeg grada koje je vezano za taj deo. Pošto su mi jedno od najstarijih pozorišta na Balkanu i uopšte jedno od, da kažemo, najlepših novim prostorima, tako da imamo čime da se podičimo, a uskoro ćemo izvršiti rekonstrukciju pozorišta, pa ćemo i ovaj deo pozorišta u fojeu imati u tom baroknom stilu, tako da će to pozorište biti još lepše. Tako da ćemo ga prezentovati putem raznih publikacija, tako da svi u Evropi pa i šire mogu da znači, se upoznaju sa našim pozorištem i sa njegovom istorijom. Svi zainteresovani će imati priliku da pogledaju 12 panoa na kojima je predstavljeno Zrenjaninsko pozorište.